Poštovani gledaoci, pozdravljamo vas. Pratite Hroniku televizije Priboj, koju i danas započinjemo pregledom vesti dana. Postavljanjem završnog sloja asfalta u dužini od 1350 metara završeno 2/3 puta Jarmovac-Pribojska banja. Sredstvima od oportuniteta u iznosu od nepunih 3 miliona dinara, Udruženje paraplegičara Zlatiborskog okruga Užice finansiraće postavljanje stepenične rampe za osobe sa invaliditetom na stazu zdravlja u Starom Priboju. Potpisivanjem ugovora između Ministarstva turizma i opštine Priboj, lokalna kancelarija za mlade dobila sredstva u iznosu od 885.000 dinara za izradu strateškog dokumenta unapređenje položaja mladih u opštini Priboj za period od 2023. do 2027. godine. Održana sednica Skupštine opštine Čajetina na kojoj je predstavljen izveštaj o izvršenju budžeta u prvih 6 meseci ove godine. U subotu 26. avgusta FAP dočekuje budućnost Krušik. U petak sunčano i veoma toplo, u planinskim predelima moguća kratkotrajna kiša. Temperature najviše od 32 do 36 stepeni. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put, kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu, svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsednički apartman. Rezervacije 069 769 000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Sa postavljanjem završnog sloja na novih 850 metara, novim asfaltom sada je presvučeno 1350 metara deonice, što je gotovo 2/3 ukupne dužine puta od Jarmovca ka Pribojskoj banji koji je u rekonstrukciji. Radovi se odvijaju po planu, obim posla bio je povećan s obzirom da su neke deonice projektovane, ali da se završetak očekuje u planiranom roku, rekao je Edip Hurić iz Puteva Užice. Radnici i mašine javnog preduzeća Putevi Užice danas su radili na postavljanju završnog sloja asfalta u dužini od 850 metara, čime će asfaltom biti obuhvaćeno 1350 od rekonstrukcijom planiranih 2250 metara puta Jarmovac-Pribojska banja. Danas radimo završni sloj asfalta u dužini od 850 metara. Sa današnjim danom imat ćemo završeno oko 1300 metara pod završnim slojem asfalta. Preostaje još nekih 800 metara do kraja i nadam se da ćemo završiti to u planiranom roku. Radovi se odvijaju po planu, iako je obim posla bio povećan, obzirom da su neke deonice doprojektovane. Dodatnim radovima sa već projektovanih 1200 obuhvaćeni su i novi metri kišne kanalizacije. Taj posao neće drastično promeniti dinamiku, pa se završetak rekonstrukcije očekuje u planiranom roku, a to je početak novembra, kaže Hurić. U toku izvođenja radova uočili smo brojne nedostatke koji projektom nisu bili predviđeni, doduše nisu ni mogli biti jer ipak je to nešto što čime su građani najbolje upoznati sa problemima koje imaju. Dodatno su doprojektovane određene deonice, određeni objekti duž trase. Taj dodatni posao obuhvata postavljanje kišne kanalizacije u dužini još oko 250 metara, postavljanje novih potpornih zidova duž trase za koje još uvijek čekamo projekat. Ono što sledi narednih dana je pojačan posao na poslednjoj trećini deonice od Vodenice u banji do Jarmovca. Tu smo za sada uradili već jedan deo zamenu kolovoza, postavljena kišna kanalizacija. Narednih dana nastavljamo dalje sa zamenom kolovozne konstrukcije, postavljanjem kišne kanalizacije, ugradnjom ivičnjaka, nasipanjem tampona i asfaltiranjem.
Put od Jarmovca ka Pribojskoj banji, koga karakterišu brojne krivine sa usponima, ovom rekonstrukcijom dobio je na širini u svu prateću građevinsku instalaciju. Sanirano je i par klizišta, pa trasa sada dobija obrise daleko kvalitetnije i bezbednije saobraćajnice. Sad kada je urađeno više od polovine trase, tek se sada jasnije vidi koliko je put proširen. Da podsjetimo, širina kolovoza je 6 metara sa rivolom od 50 cm, na delu gdje nije urađena kišna kanalizacija. Debljina asfalta je 7 plus 4 cm, debljine tampona su 20 plus 30 cm sa kamenom. Sa kamenim nasipom oko 20 cm. Zbog radova danas je na snazi bila totalna obustava saobraćaja na deonici od 7 do 17 sati. Zbog specifičnosti posla na posljednjoj trasi puta, isti režim saobraćaja očekuje se i u dva dana naredne sedmice, najverovatnije utorak i četvrtak, najavljuje Hurić. Putevi Užice radili su danas i u pribojskom selu Kalafati, gde je nanošenjem asfaltne podloge završena i posljednja deonica seoskog puta koji je bio u lošem stanju, a sada je revitalizovan i pokriven asfaltom u ukupnoj dužini od 2,5 km sa širinom od 3 metra. Intenzivno se radilo i na putu ka Barama, gde se krenulo sa postavljanjem asfalta u osnovnoj dužini od 1650 metara plus 100 metara kraka do mesnog groblja u selu. Ove radove izvode neimari Novi Pazar puta. Svi pomenuti radovi na putnoj infrastrukturi finansiraju se iz državne kase po nalogu predsjednika Vučića. Ministarka pravde Maja Popović izjavila je da je po osnovu oportuniteta u ovoj godini izdvojeno gotovo 500 miliona dinara za realizaciju projekata od javnog interesa u Srbiji. Kako je saopštilo Ministarstvo pravde, ona je u Skupštini Srbije uručila ugovore o dodeli sredstava prikupljenih po osnovu odlaganja krivičnog gonjenja za 180 projekata od javnog interesa iz oblasti zdravstva, kulture, prosvete, socijalne zaštite i humanitarnog rada. Ministarka je navela da je tokom godine po osnovu oportuniteta za zdravstvo izdvojeno više od 200 miliona dinara, za obrazovanje više od 188 miliona, za socijalnu zaštitu više od 30, a za oblast kulture više od 20 miliona dinara, saopštilo je Ministarstvo pravde. Dodala je da je sredstvima prikupljenim po osnovu oportuniteta podržan i humanitarni rad sa 30 miliona dinara, a unapređenje položaja osoba sa invaliditeta opredeljeno je više od 27 miliona dinara. Udruženje paraplegičara Zlatiborskog okruga Užice dobilo je 2 milijona 915 hiljada dinara za projekat koji će realizovati u Priboju, a radi se o nabavci stepenične rampe za dostupnu stazu zdravlja u Priboju za osobe sa invaliditetom. Tim povodom telefonom smo danas razgovarali sa sekretarkom udruženja paraplegičara Zlatiborskog okruga Vericom Mandić. Kako je istakla Verica Mandić, sekretar Udruženja paraplegičara Zlatiborskog okruga Užice, za mesto realizacije projekta i investiciju sredstava koje su odobrene od strane Ministarstva pravde, Priboj je odabran na osnovu podataka koje su dobili od svojih članova koji su boravili u pribojskom kraju, gde je uočen nedostatak pristupa javnim površinama za osobe sa invaliditetom i objektima od javnog značaja. Tako se i došlo na ideju da se to stanje popravi u skladu sa mogućnostima ovog udruženja. Obzirom da je uz rehabilitaciju, odnosno vreme koje oni provode u banji, bitan je boravak na polju i da se zbog svog geografskog položaja Priboj i to područje deklariše kao vazdušna banja, ujedno smo aplicirali i kod Ministarstva pravde za nabavku pokretnog lifta za stazu zdravlja, kako bi ljudi koji borave u Priboju kompletirali taj svoj boravak. Mi okupljamo osobe sa povređenom kičmenom moždinom koje žive na području celog Zlatiborskog okruga. Poslednjih godina malo imamo članova iz Priboja, trenutno i jedno, ali eto, znači, sve jedno nam je da li je to Užice, Priboj, bitno je da ono što može da im koristi. Rok za završetak projekta je kraj decembra, a početak postavljanja platforme očekuje se u najskorije vrijeme kako bi se ispoštovali rokovi. Rok za izvođenje projekta koji smo juče potpisali je kraj decembra. Što se tiče radova, najbitnija je znači nabavka te pokretne platforme i platformu ćemo obezbediti preko ortopedije Novi život iz Beograda koja
ima obavezu i da platformu postavi, pusti u rad i sertifikuje, tako da što se toga tiče nije zahtevno, jeste kraći rok nego što smo očekivali, ali nadamo se da ćemo uspeti da to završemo do kraja godine. Imamo nameru da tek dođemo u grad Priboj i da vidimo šta je potrebno još od radova vezanih za postavljanje rampe, to ćemo se sa zvaničnicima grada Priboja dogovoriti. Prema rečima sekretarke Mandić, članovi udruženja koji su boravili na rehabilitaciji u RH centru u Pribojskoj banji, kao i članovi drugih sličnih udruženja, žalili su se na nemogućnost spuštanja u bazen bez pomoći drugog lica. Ovaj problem bio bi rešen postavljanjem pokretne stolice na bazen sa termalnom vodom. Za potrebna sredstva apliciralo se kod Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Obzirom da su neki od članova udruženja paraplegičara Zlatiborskog okruga, koji su lice sa povređenom kičmenom moždinom, boravila u rehabilitacijom centru u Priboju, rekli su nam da su bazeni nepristupačni, da je do dva bazena moguć prilaz osobama koji se kreću uz pomoć invalidskih kolica, ali da je problem sam spust u bazen. Mi smo došli na ideju da kod Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja apliciramo sa projektom za nabavku pokretne stolice kojima bi se osobama sa invaliditetom omogućio spust u bazen bez pomoći drugog lica. Voda je jako lekovita, prija im, ali oni kad dobiju rehabilitaciju nemaju pravo na pratioca. Znači kada dođu u banju, zavise od osoblja, kada bude slobodno ili od drugih ljudi koji su tu, da im pomognu da se spuste u bazen. Prilikom prvog apliciranja taj projekat nije prošao, ali evo podneli smo i drugi put, pa ako bi prošao i ta stolica, onda bi to stvarno bila jedna zaokružena priča. To bi bilo lepo i za sam grad Priboj, već ako se radi na razvijanju turizma, onda neka je to bude i taj turizam pristupačan. Prema rečima sekretarke Mandić, veliki broj članova udruženja paraplegičara Zlatiborskog okruga, kao i članovi drugih udruženja i osobe sa povređenom kičmenom moždinom prilikom ostvarivanja prava da besplatno koriste rehabilitaciju jednom godišnje, traže da borave upravo u Pribojskoj banji s obzirom na lekovitost termalne vode, tako da je neophodno unaprediti uslove za njihove kretanje i za njihov boravak. Kako je istakla Mandić, iako se dosta toga uradilo poslednjih 10 godina na uređenju infrastrukture i podizanje svesti kod javnosti na području Zlatiborskog okruga, još uvek nije postignut standard kada je u pitanju dostupnost i pristup javnim objektima i površinama osoba sa invaliditetom, na čemu se mora raditi u narednom periodu znatno više. Potpisivanjem ugovora između Ministarstva turizma i omladine i opštine Priboj, lokalna kancelarija za mlade dobila je sredstva u iznosu od 885.000 dinara za izradu strateškog dokumenta unapređenje položaja mladih u opštini Priboj za period od 2023. do 2027. godine. Kako je istakla Sofija Obradović, koordinatorka Kancelarije za mlade, cilj je na prvom mestu zadržati mlade na ovom prostoru i uočiti šta je to što bi ih motivisalo da se nakon školovanja ponovo vrate u rodni grad. S obzirom na to da je lokalni akcioni plan za mlade istekao za vreme korone, imali smo malo problema da završimo novi dokument, prosto zato što u tom periodu nismo mogli da budemo baš u direktnom kontaktu sa mladima, tako da smo se ove godine fokusirali na izradu tog dokumenta. Taj dokument jeste jako značajan, naročito uzeći u obzir činjenicu da je čak 2000 mladih broj mladih smanji za 2000 od 2011. do 2021. godine, tako da odlazak mladih i položaj mladih jeste jedan od velikih problema naše opštine i starenje stanovništva, tako da smo mi želi da se fokusiramo da izradimo stvarno jedan kvalitetan dokument uz pomoć saradnika koji će nam pomoći da, nadamo se, zadržimo mlade i unapredimo njihov položaj. Šta je to što može da se urade za unapređenje položaja mladih? Gde ćete se fokusirati, na čemu ćete najviše raditi i kako popraviti to? Pa mi ćemo pre svega jedno sveobuhvatno istraživanje sa mladima da uradimo, jer želimo da se fokusiramo na njihove stvarne potrebe. Mislim da bismo najbolje razumeli mlade upravo kroz taj direktan kontakt sa njima i to nam je jedan od glavnih ciljeva također ove strategije, jeste da se fokusiramo na te njihove realne probleme i da vidimo koje su naše mogućnosti da doprinesemo njihovom rešavanju. Šta kažu mladi koji su prošli kroz kancelariju za mlade ovde u gradu? Šta fali Priboju da bi ih zadržalo ovde? Pa tu su naravno
pre svega mogućnosti pronalaska posla, a takođe i društveni život, to je nešto na što se mladi fokusiraju. Međutim, jedan od problema je takođe što oni svi nakon srednje škole napuštaju Priboj jer odlaze da studiraju, tako da problem je kako njih privući nakon odlaska u velike grade da se vrate nazad, naročito što su univerziteti koji mi imamo prilično daleko od Priboja, što se toga tiče zapadna Srbija je, da kažem, nema toliko mogućnosti za neke nastavak školovanja, tako da, a nakon toga je naravno i pronalazak posla jer oni svi nakon što odu ili u Beograd, Sarajevo, Kragujevac ostaju u tim gradovima. Koliko sredstava je opredeljeno za ovaj projekat? 885.000 dinara je odobreno od strane ministarstva. Koliko traje? Trajeće do kraja ove godine, već u novembru će biti završen dokument, nadamo se. Kad smo već na temi istraživanja, sa UNICEF-om ćemo krajem septembra sprovesti jedno istraživanje koje se tiče mišljenja mladih i stavovima mladih o životnoj sredini, zagađenosti vazduha, energetskoj efikasnosti, s obzirom na to da je naša opština donela i strategiju za energetsku efikasnost. I ono što mi je bitno da istaknem jeste da su i mladi učestvovali u tom procesu, tokom svih sastanaka koji su održani sa radnom grupom i volonteri Kancelarije za mlade, odnosno mladi su bili uključeni i njihovo mišljenje je traženo i nama je neki cilj da uključimo mlade u donošenje javnih politika i da ih informišemo o tome šta su opšte javne politike i kako oni mogu da se uključe kako bi bili aktivni deo ovog društva. Nova školska godina počinje, samim tim će taj neki najmlađi deo vaših, da kažem, volontera biti ponovo vama na raspolaganju. Imali nekih aktivnosti koje planirate već odmah sad u septembru? Novo druženje, je li bila prazna kancelarija za mlade tokom leta? Tokom leta smo uglavnom imali neke, da kažem, spoljašnje aktivnosti. Mladi su obilazili kampove, festivale, nedavno su bili na kampu na Prokletijama povodom 12. avgusta, odnosno Međunarodnog dana mladih. Naši volonteri su imali priliku sa nevladinom organizacijom Euromost da kampuju na Prokletijama, a sada ćemo, kada se mladi vrate sa raspusta, da se fokusiramo malo i na Priboj, tako da smo planirali ekološke akcije. Ekološka akcija će najverovatnije biti krajem septembra, čišćenje obale Lima, nakon toga ćemo imati aktivnosti sa Crvenim krstom, dobrotvorne akcije i tako dalje. U Čajetini je danas održana 36. sednica Skupštine opštine Čajetina, na kojoj je predstavljen izveštaj o izvršenju budžeta u prvih 6 meseci 2023. godine. O čemu je bilo reči još na današnjoj sednici u prilogu koji sledi. Takođe, doneta je izmena odluke o formiranju kulturnog centra Zlatibor, tako što su dodata dva člana upravnog odbora iz reda zaposlenih da bi mogli da izvrše registraciju. Odbornici su doneli odluku o prenosu prava korišćenja i upravljanja nad nepokretnostima sa dosadašnjeg kulturno-sportskog centra na turističko-rekreativni kompleks Zlatibor, rekao je predsednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić nakon današnje sednice. To je odluka koja je usledila nakon prethodne odluke o formiranju novog kulturnog centra i razdvajanju kulture i sporta u dve posebne institucije, a na narednoj sednici imaćemo priliku i odluku o prenosu prava korišćenja i upravljanja kada su u pitanju objekti u funkciji kulture. Posledica odluke o razdvajanju sporta i kulture je da će svi oni koji su radili na sportskim aktivnostima nastaviti da rade u turističko-rekreativnom kompleksu, a oni koji su radili u oblasti informisanja i kulture nastavit će da rade u novoformiranom kulturnom centru. Tako da svi zaposleni nemaju razloga za brigu. Svi će nastaviti da rade samo u drugim organizacionim oblicima, rekao je Đurić. Doneto je nekoliko odluka o izmenama odluka o uređenju građevinskog zemljišta sredstvima investitora i dodeli jedne parcele koja je bila na oglasu, odnosno javnoj licitaciji, nekoliko parcela radi dokompletiranja građevinskih parcela. Đurić je najavio da će u narednih 10 dana biti održana nova sednica Skupštine opštine na kojoj je planirano da bude usvojen plan generalne regulacije za naseljeno mesto Zlatibor. Dodao je da su odbornici na današnjoj sednici Skupštine opštine Čajetina doneli odluku o besplatnom prevozu za sve učenike prve godine srednje škole sa prebivalištem na teritoriji Čajetine, kao i za učenike prve godine srednje ugostiteljsko-turističke škole koji imaju prebivalište na teritoriji grada Užica. Na taj način želelo se pospešiti rad škole, odnosno da se privuče veći broj učenika iz Užica da upisuju školu u Čajetini. Mislim da smo u tome uspeli jer ove godine je značajno veći broj učenika upisan u našu školu nego prethodnih godina, zaključio je Đurić.
A odbornici iz Skupštine opštine Nova Varoš u sredu 30. avgusta, za kada je zakazana 24. sednica lokalnog parlamenta, razmatraće pored ostalog i predlog pravilnika o sufinansiranju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije. Ukoliko predloženi pravilnik bude usvojen, veoma brzo biće raspisani javni poziv za privredne subjekte koji će izvoditi radove, kao i javni poziv za građane koji će ove godine moći da računaju na znatno više sredstava nego protekle dve. Za energetsku sanaciju kuća i stanova u Novovaroškom kraju lokalna samouprava i država obezbedili su ove godine 10 miliona dinara subvencija, od toga pola finansira Ministarstvo rudarstva i energetike u okviru novog programa energetske sanacije, a iz lokalnog budžeta Nove Varoši biće izdvojeno 5 miliona. Osim zamene stolarije, za koje je poslednjih godina najveće interesovanje građana, biće subvencionisano još 8 drugih mera. Zbog sumnje da je izvršio krivično delo polno uznemiravanje na štetu deteta od 13 godina, juče je u okolini Čačka 62-godišnji I.J. paroh manastira Davidovica uhapšen, a uhapšen je u službi eparhije Mileševske, koja se ovim povodom i oglasila zvaničnim saopštenjem. Saopštenje eparhije Mileševske prenosimo u celini. Iz medija smo saznali da je 23. avgusta ove godine kod Čačka uhapšen monah iz manastira u Prijepoljskom kraju pod sumnjom da je polno uznemiravao devojčicu. Na osnovu detaljne provere utvrdili smo da je u pitanju klirik eparhije Mileševske, koji je više od 15 godina u eparhiji i do sada nije imao takvih sklonosti koje mu se stavljaju na teret. Izražavamo svoje duboko žaljenje nad tim potencijalnim deliktom i obaveštavamo javnost da će eparhija Mileševska sačekati izveštaj tužioca i, ukoliko se utvrdi odgovornost osumnjičenog sa svoje strane, preduzeti sve neophodne mere i najstrože kazniti počinioca, navodi se u saopštenju eparhije Mileševske. Na Pribojskom stadionu pored Lima u subotu 26. avgusta od 17 sati igra se utakmica drugog kola Srpske lige Zapad. Fudbaleri FAP-a dočekat će valjevsku ekipu Budućnost Krušik. Kamionđije su na prvom kolu na svom terenu savladali Polet iz Ljubića 2-0, uknjižili prva tri boda u novoj takmičarskoj sezoni, a s obzirom na spremnost i ambicije priželjkuju pobedu i ove subote, očekujući i podršku svojih navijača sa tribina stadiona pored Lima. Izložba 100 godina košarke u Srbiji postavljena je na Kraljevom trgu na Zlatiboru u okviru Međunarodnog festivala sportskog filma. Među eksponatima su fotografije, replike dresova i opreme, medalje, zapisnici i trofeji. A ova izložba održana je i 12. avgusta u okviru basket turnira Kup Dejan Dimitrijević. Javni čas košarke koji je u Beogradu 1923. održao William Vajland iz Crvenog krsta uzima se za zvaničan početak košarke u Srbiji. U vekovnom procesu ovaj sport se jako vezao za srpsko društvo, a ostvareni su i veliki uspjesi u međunarodnim takmičenjima, o čemu govori izložba u organizaciji Košarkaškog saveza Srbije. Prvi koncept ideje je bila da ne bude u Beogradu u zatvorenom prostoru i da onda kao se napravi neki vid retrospektive 100 godina košarke, već da je ova izložba bude mobilna. Kao što ste rekli, Kragujevac, Valjevo, Čačak, Užice, Niš, preko 10-15 gradova do sada, Pirot, Prokuplje je prošli i ideja da uvek idemo uz 3x3. 3x3, basket u Srbiji jako popularan i kada smo već na trgovima širom Srbije, ideja je bila da mobilna izložba koliko toliko građanima širom Srbije prikaže 100 godina košarke, iako je ovo jedan od malih segmenata sve šta smo prošli. Brojni prolaznici na Kraljevom trgu vidjeli su fotografije koje su podeljene u 6 vremenskih epoha, na kojima se vide najuspješniji timovi, istaknuti igrači i treneri i zanimljivi detalji iz ključnih utakmica. Deo postavke su lopta i košarkaška oprema iz davnina, zapisnici sa prvih mečeva, osvojene medalje, ali i trofeji. Izabrano je da izloženi budu pehar sa juniorskog prvenstva sveta 1987. i svetskog prvenstva u Indianapolisu 2002. godine. A zanimljivo da je oba osvojio sadašnji selektor Srbije Svetislav Pešić. U petak pretežno sunčano i veoma toplo, samo u planinskim predelima uz izolovani razvoj oblačnosti moguća kratkotrajna kiša ili pljusak.
Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 16 do 22, a najviša od 32 do 36 stepeni. Pretežno sunčano i veoma toplo sa temperaturom i do 37 stepeni i u subotu. U planinskim predelima uz izolovani razvoj oblačnosti moguća kiša ili pljusak. I nedelja će biti sunčana sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 34 do 37, uveče na severu na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Period visokih temperatura produžava se do utorka uz maksimalne vrednosti od 33 do 37 stepeni. Period letnjih temperatura očekuje nas i u septembru, predviđaju meteorolozi. Očekuje nas topliji septembar u odnosu na 30-godišnji prosek. Prognozirano je čak 12 do 17 letnjih dana sa temperaturom višom od 25 stepeni. Nakon vremenskog izveštaja još jednom pogledajmo vesti dana. Postavljanjem završnog sloja asfalta u dužini od 1350 metara završeno 2/3 puta Jarmovac-Pribojska banja. Sredstvima od oportuniteta u iznosu od nepunih 3 miliona dinara, Udruženje paraplegičara Zlatiborskog okruga Užice finansiraće postavljanje stepenične rampe za osobe sa invaliditetom na stazu zdravlja u Starom Priboju. Potpisivanjem ugovora između Ministarstva turizma i opštine Priboj, lokalna kancelarija za mlade dobila sredstva u iznosu od 885.000 dinara za izradu strateškog dokumenta unapređenje položaja mladih u opštini Priboj za period od 2023. do 2027. godine. Održana sednica Skupštine opštine Čajetina na kojoj je predstavljen izveštaj o izvršenju budžeta u prvih 6 meseci ove godine. U subotu 26. avgusta FAP dočekuje budućnost Krušik. U petak sunčano i veoma toplo, u planinskim predelima moguća kratkotrajna kiša. Temperature najviše od 32 do 36 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim završavamo današnje izdanje Hronike televizije Priboj. Hvala što ste bili sa nama, želimo vam prijatan ostatak dana.